obzirom na to da su analize saobraćajnih nezgoda pokazale da se najveći broj njih dogodi u dane vikenda, saobraćajna policija na našem području od petka popodne do ponedeljka pojačano kontroliše saobraćaj. Ako to uporedimo sa prošlom godinom, tačno je da imamo neki blagi porast broja saobraćajnih nezgoda. Nije to nešto puno, za nekih 2,5%. Tačnije, ove godine smo imali 348 saobraćajnih nezgoda, ali imamo sada period kada vidite sami, na primjer, vrlo često vaše kolege, neki mediji koji prenose da, na primjer, na autoputu su povećane gužve, da dosta ima stranaca koji idu prema jugu ili sad, evo, pošto ja da kažemo, polako idemo ka drugoj polovini avgusta, kada ćemo imati u povratku povećenu fluktuaciju ljudi i povećen intenzitet saobraćaja. Isto je to i na nekim drugim putevima, ne samo na autoputu. Tako da je jasno da nam je ta letnja turistička sezona, pogotovo ova, onako dinamična u pogledu prolaska vozila, u pogledu intenziteta saobraćaja. U ovoj godini u saobraćajnim nesrećama život je izgubilo 8 osoba, dok su teško povređene 53, a najčešći uzrok bila je neprilagođena brzina. Svakako nije podatak koji nas ohrabruje, ali nije podatak ni koji nam previše stvara zabrinutost, ali naravno mi, naš krajnji cilj jeste da imamo što manje poginulih u saobraćaju, što se kaže najbolje kada ne bi bilo uopšte poginulih u saobraćaju, ali to prosto je nemoguće imajući u vidu da i neke razvijene evropske zemlje koje su u pogledu bezbednosti saobraćaja jedne od najboljih imaju poginula lica na milion stanovnika, određenu brojku, tako da težimo ka smanjenju i to je naš prevashodni cilj, znači saobraćajne policije, da smanjimo broj poginulih lica i smanjimo posledice na našim putevima. U cilju što veće bezbednosti učesnika u saobraćaju, saobraćajna policija, osim svakodnevnih redovnih kontrola, sprovela i 21 regionalnu, 5 centralnih i 7 međunarodnih akcija u saradnji sa Evropskom mrežom saobraćajne policije, koje su bile usmerene na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja, koji su i najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda.